ćeš da završiš. Može. Može. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je javni poziv za sve poljoprivredne proizvođače koji planiraju, koji su već nabavili opremu ili mehanizaciju u 2019. godini. Svi poljoprivredni proizvođači mogu podneti zahtev za ostvarivanje prava na subvencije. Javni poziv traje od 27. maja do 30. avgusta. Vrlo bitno je to da poljoprivredni proizvođači moraju ispoštovati određene površine. Ako se bave povrtarskom proizvodnjom u zaštićenom prostoru, maksimalna površina koju mogu posjedovati u podzaštićenom prostoru je 50 ari. Što se tiče investicija, minimalni računi moraju biti 50.000. Znači svaki račun od 50.000 pa naviše. Visina povraćenih sredstava se kreće 50% bez PDV-a. Znači, svi oni koji su zainteresovani, koji su nabavljali, kao što sam naglasio u toku ove godine, mehanizaciju priključne mašine ili planiraju da nabave, i oni koji planiraju da izgrade nove plastenike, subvencije se odnose za nabavku nove opreme i tu spadaju i sistemi za navodnjavanje i folije. Još jedan konkurs koji je aktualan odnosi se za nabavku opreme za navodnjavanje. Ovaj konkurs je raspisan od strane Uprave za zemljište. Kod ovog konkursa visina povraćenih sredstava se kreće 60% bez PDV-a, a minimalna vrednost računa mora biti od 40.000 pa naviše. Znači, tu spadaju sistemi za navodnjavanje, tifoni, zatim dizel motori, potapajuće pumpe i ostala oprema koja uključuje navodnjavanje. Još jedan konkurs koji je takođe aktuelan, ali je do 3. juna, odnosi se na iskop i bušenje bunara. To su arterski bunari, visina povraćenih sredstava za iskop i bušenje je 3.000 dinara po dužnom metru. Može li se žetije?